Urnebesna komedija pod nazivom Misija moguće, u kojoj igraju Aida Bukva, Mirza Mušija i Almir Čehajić Batko, krajem oktobra krenula je na put od grada do grada kroz Bosnu i Hercegovinu. Na red je došla i Tuzla, pa su na daskama koje život znače u Narodnom pozorištu Tuzla pomenuti glumci na izuzetno duhovit način pokazali kako često budemo zavedeni trivialnim pitanjima, dok pored nas život prolazi. U susret premijeri predstave u Tuzli, poznata BH glumica Aida Bukva pojasnila je kakvu ona ulogu ima u ovoj predstavi. Ja igram Bademu, imam muža, već 17 godina smo u stanu, nismo nikad nigdje makli, nismo se makli sa mrtve tačke, pasivni smo, potpuno smo se zatvorili u neki svoj svijet, puža i kodnjače, svađamo se oko potpuno nepotrebnih stvari, trošimo energiju na nepotrebne stvari, dok svijet prolazi mimo nas, svi lijepe i ružne stvari se dešavaju mimo nas. Misija moguće je autorski projekat pomenutog trojca. Prema riječima Almira Čehajića Batka, cilj predstave je skrenuti pažnju na mala životna pitanja običnog građana naše zemlje, ali na komičan način. Ova predstava je pokušaj jednog velikog projekta IMEP-a i mene kao šefa kampanje tog projekta da dođe do ljudi. Svakad sjedimo inertni, svakad sjedimo ono bez nade, bez folova, bez ikakve inicijative i gledamo kako nam se dešava užas u jednoj lijepoj, divnoj, krasnoj zemlji. Ova predstava kaže da je misija moguća ukoliko vjeruje svaki pojedinac u sebe. A to je priča. Predstava se prikazuje u okviru USAID-ovog programa pod nazivom IMEP, koji realizuju CPCD i Otvorena mreža. Inače, IMEP je petogodišnji program čiji je cilj osnaživanje nezavisnih medija i građana u ulozi novinara.